Dobar dan, drugari, dobrodošli u moj kanal, poštovanje, kako ste, što radite? Danas je specijalni gost na mom kanalu, poznati youtuber Mario Vrećo. Dobar dan, gospodine, jeste dobro? Hvala na gostoprimstvu. Jedna partija. Ajmo, jedna brzinska. Sluči mi se, noće, obiću se na more. Čega si sastavljen? Da, idemo, stvarno doktor za šak. Uzmi ga, da ćeš je. Čekaj, stani da protavljam. Čekaj, stani, gde si ranije bio, et? Žutvo pošake za inicijativu. Njegovo, et. Njegovo, vidi ovo, et. Joj, ima ovoga, ima onoga. Čekaj, ja točim pred rodom. Ako može malo čisto, ako može malo čisto, et. Mogu da vam ponudim remi. Može, a? Prelazim remi. A, to je negdje ta situacija. Molim vas, zapratite naših drugara na YouTube-u Mario Vrećo, podelite njegov kanal na što više ljudi, da što pre čovek skupi followere, pratioce. Takođe, za mog drugara Dejana. Pivo!